Za vreme uskršnjih dana Dom zdravlja Novi Sad radit će po prazničnom rasporedu. Služba zdravstvene zaštite dece u periodu od 18. do 21. aprila radit će od 7 do 20 časova u objektu u Rumenačkoj ulici 102. Dežurni lekari za odraslo stanovništvo u periodu od 18. do 21. aprila radit će u objektu Jovan Jovanović Zmaj od 7 do 20 časova. Istim danima u Petrovaradinu, Futogu, Kaću, Kovilju i Rumenci lekari će dežurati od 7 do 10 časova. Timovi službe kućnog lečenja i nege obilazit će svoje pacijente 18. i 21. aprila od 7 do 20 časova, a 19. aprila od 7 do 19 časova. Terenski tehničari službe radit će od 7 do 19 časova sve dane praznika. Patronažne sestre će posećivati porodice u petak i subotu 18. i 19. aprila, zatim u ponedeljak 21. aprila u vremenu između 7 i 13:30 sati. Laboratorija, ginekologija, stomatologija, specijalistička služba neće raditi, kao ni call centar Doma zdravlja Novi Sad. Prvi redovan radni dan nakon praznika je utorak 22. april.